Udruženje Herojska 549. motorizowana brigada Car Dušan Silni sa sedištem u Beogradu osnovano je radi negovanja tradicije na Herojsku 549. motorizovanu brigadu Vojske Jugoslavije iz Prizrena, održavanje kontakta sa porodicama poginulih pripadnika tokom 1998. i 1999. godine. Članovi udruženja su starešine, vojnici, dobrovoljci i civilna lica koji su bili pripadnici brigade tokom njenog postojanja, a počasni članovi su poštovaoci naše jedinice. I tokom drugih godine postojanja udruženja, naši članovi su se trudili da ispunjavaju sve ciljeve i zadatke predviđene statutom, o čemu smo javnost redovno obaveštavali putem našeg sajta i YouTube kanala. Nažalost, tokom ove godine udruženje je pretrpelo nenadoknadiv gubitak. Napustio nas je naš ratni komandant, general major u penziji Božidar Delić. Naš general Boža. General je preminuo 23. avgusta tokom lečenja u centralnoj kliničkoj bolnici u Moskvi. Komemorativni skup je održan u domu Narodne skupštine čiji je potpredsjednik bio. Nećemo nikada zaboraviti i uvek ćemo u srcu nositi njegove reči. Nema nazad, iza je Srbija. To je ono što nas je vodilo i ono što će nas voditi dok smo živi. General Delić sahranjen je na Beogradskom groblju Orlovača u porodičnoj grobnici po sopstvenoj želji. Opelo generalu Deliću služili su njihova preosveštenstva, episkop zapadnoevropski Justin i vikarni episkop mohački Damaskin. Generala Delića u nebesku Dušanovu brigadu ispratio je veliki broj saboraca, ratnih drugova iz Srbije i Srpske, brojni prijatelji iz različitih boračkih organizacija, poštovaoci njegovog lika i dela, kao i predstavnici javnog i političkog života Srbije. Ima ljudi koji i posle smrti žive, a takav je bio i ostaće i brat naš general Božo. Božo, ispraćuju te tvoji najbliži rodina, tvoji saborci iz Vojske Republike Srpske i Herojske Prizrenske brigade, poštovaoci i prijatelji. Ispraćate sav naš narod koji ti je zahvalan za sve što si učinio za Srbiju. Od sada ćeš biti sa saborcima u nebeskoj vojci sa Paštrika, Planeje, Goružupa i svih linija odbrane, sa Albertom i drugim našim herojima. Živeće protiv nas, a već si zauzeo mesto u našoj novijoj istoriji i preselio se u večnost. Dok je priče o Kosovu i Metohiji, pričat će se i o tebi. Počivaj u miru i spokoju, junače naš. Pored ovog tužnog događaja, 2022. godinu obeležilo i otkrivanje spomen obeležja u Leskovačkoj kasarni Vojvoda Petar Bojović, posvećeno pripadnicima vojske i policije koji su 1998. i 1999. godine poginuli u borbama sa šiptarskim teroristima i snagama NATO u zoni odgovornosti naše brigade. Spomen obeležje je konačno izgrađeno 23 godine nakon rata kao rezultat višegodišnje borbe za njega upravo generala Delića, a na inicijativu našeg udruženja i uz podršku Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Pred mnogobrojnim zvanicama spomen obeležje su 4. juna otvorili general Delić i vlasnik kompanije Krupnik Milan Simović, koji je finansirao projektovanje i izgradnju. Spomen obeležje osveštao je episkop Niški gospodin Arsenije uz sasluženje vojnog i lokalnog sveštenstva. Zajedno su u smrt otišli
i pripadnici pravoslavne veroispovesti, rimokatoličke i islamske veroispovesti, zajedno kao braća, braneći svoju otadžbinu, svoju zemlju. Poštovane porodice naših poginulih saboraca, svi smo mi danas ovde zbog vas, da vam pokažemo da iako je prošlo 23 godine, mi ni jednog dana nismo zaboravili svoje saborce. Na postamentu je ispisano 235 imena poginulih pripadnika Vojske Jugoslavije i Policije Republike Srbije, a na vrhu je postavljen tenk T-55 u kojem je 11. avgusta 1998. godine u borbi sa šiptarskim teroristima poginuo komandir 3. čete oklopnog bataljona 549. motorizovane brigade, kapetan Antun Željko Martinović. Nakon naše inicijative i dostavljene potrebne dokumentacije, spomen obeležje je dobilo status ratnog memorijala od strane Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja. Tokom ove godine pokojni general Delić ostvario još jedan cilj koji je sebi zacrto, a to je postavljanje biste na spomenik preminulom ratnom saborcu, ruskom dobrovoljcu Albertu Andijevu. Uz prisustvo porodice, njegovih ratnih drugova i mnogobrojnih poštovalaca lika i dela Alberta Andijeva, general Delić je otkrio bistu na spomeniku nakon odsluženog godišnjeg pomena 12. marta. Sa ciljem da otrgnemo od zaborava, ali i podsjetimo javnost na dela naše herojske brigade, priredili smo i snimili još dva dokumentarna filma o našim aktivnostima u vezi sa ugušenjem oružane pobune na Kosovu i Metohiji 98. i 99. godine. Snimljen je i na našem YouTube kanalu prikazan dokumentarni film o oslobađanju Kabaša i najteže maršu ikada realizovanom. Uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije, snimljen je dokumentarni film Čelična odbrana, koji se bavi jednom od najuspelijih akcija nekadašnje herojske 549. motorizovane brigade iz Prizrena, kada je tokom noći 13. na 14. decembar 1998. godine u zasedi sprečen upad šiptarskih terorista iz Albanije na Krbosu na Paštriku. Film je premijerno prikazan 2. oktobra u sali Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću. Slobodnije i sve češće se u javnosti priča o epskoj bici na Paštriku. Rezultat toga je i preimenovanje sportske hale u Apatinskoj osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, koja je ponela ime po Apatincu Radetu Veinu, koji je tokom 99. godine bio u sastavu herojske 549. motorizovane brigade i poginuo tokom bitke na Paštriku. A u Knez selu otkrivena je spomen ploča majoru bezbednosti Vladanu Mikićeviću. U Vranju je nastao mural posvećen Albertu Andijevu, dok su u Gacku i Odžacima nastali murali posvećeni generalu Deliću. Tokom novembra meseca visoka delegacija našeg udruženja prisustvovala je sastanku u svečanoj sali Doma Garda na Topčideru zajedno sa predstavnicima drugih udruženja koja neguju slobodarske vrednosti i vojničke tradicije. Sastanak su organizovali potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Prisutni su informisani o aktuelnoj političkoj i bezbedonosnoj situaciji u zemlji i regionu, te najznačajnijim aktivnostima i pravcima daljeg razvoja sistema odbrane. Tokom ove godine naši delegati su uručili spomenice porodicama poginulih boraca naše brigade, kojima do sada nisu uručene zbog nepostojanja kontakata. Takođe, naši delegati su se potrudili da obeleže godišnjice pogibija naših boraca, odlaskom do njihovih večnih kuća, želeći da sačuvaju od zaborava naše divjunake. Te aktivnosti su ostvarene u saradnji sa porodicama poginulih boraca.
znak zahvalnosti za dobru saradnju uručili smo priznanja pukovniku profesora doktoru Srđinu Blagojeviću, načelniku Vojne akademije u Beogradu, general potpukovniku Milosavu Simoviću, komandantu kopnene vojske, kao i trećem centru za obuku u Leskovcu. Na polju humanitarnog rada izvojit ćemo nekoliko aktivnosti. Prvi memorijalni turnir Albert Andijev dobio je svoj epilog 13. januara kada su dodeljeni paketići učenicima osnovne škole Šarski odred u selu Sevce, opština Štrbce. Udruženje je pokrenulo akciju pomoći porodici preminulog pripadnika brigade Draganu Glaviću. Akciji se priključio veliki broj udruženja iz Novog Sada, a izuzetno i nemerljivu pomoć dao je sam FK Vojvodine i njeni najvatreniji navijači okupljeni u navijačku grupu Firma 1989. U ovoj humanitarnoj akciji skupljeno je preko 600.000 dinara, a sakupljena sredstva je sekretar FK Vojvodina uručio supruzi preminulog Dragana, dok su deci poklonjeni i dresovi kluba kao i besplatne sezonske karte za utakmice FK Vojvodina. Udruženje je uručilo zahvalnicu FK Vojvodina koju je primio predsednik kluba, gospodin Dragoljub Zbiljić. Zahvalnicu je, ispred udruženja, uručio delegat za Novi Sad, borac Karolj Šinagl. Petorici pripadnika naše brigade uručena je humanitarna pomoć prikupljena na humanitarnom turniru u ribolovu na reci Kolubari u selu Pepeljevac u opštini Lajkovac u organizaciji udruženja Naša Drina i ribolovačkih klubova AS i MGP u saradnju našeg udruženja. Izgradnja kuće u Vladimircima za našeg ratnog saborca Stojića Markovića nalazi se u završnoj fazi i bit će useljiva u prvoj polovini 2023. godine. Naglasimo i ovom prilikom da su naši članovi i dobrovoljni davaoci krvi, što se najbolje moglo videti u Zaječaru i Koceljevi. Naročito izdvajamo da su na osnovu zakona o borcima u više mesta na lokalnom nivou angažovanjem delegata ostvareni određeni benefiti za saborce. Po ovom pitanju posebno su se istakli delegati iz Sombora, Apatina, Požarevca, Paraćina i drugo. Delegati i članovi udruženja potrudili su se tokom godine da odgovore pozivima ustanova, udruženja i organizacija u vezi sa obeležavanjem godišnjica značajnih događaja iz naše prošlosti. Godinu smo započeli prisustvom parastos u selu Kravica kod Bratunca, u spomen na 162 nastradila srpska civila i vojnika iz ovog mesta, od kojih su njih 49 ubile muslimanske snage iz Srebrnice i okolnih sela na Božić 7. januara 1993. godine. Tokom januara pružili smo podršku narodnoj poslanici Smilji Tišmi, koja je istakla zahtev da se u Narodnoj skupštini usvoji rezolucija o genocidu nad srpskim stanovništvom u nezavisnoj državi Hrvatskoj tokom Drugog svjetskog rata. Uzeli smo učešće u obeležavanju godišnjice boja na Limanskoj adi u Badovincima 1914. godine. Naši članovi bili su i na 13. Cerskom maršu od Šapca do spomen kompleksu Tekerišu, organizaciju udruženja građana Cerski marš, kao i na maršu stazama oslobodilaca Vranja iz 1878. godine. Naši delegati prisustvovali su 26. Mišićevim danima u organizaciji opštine Mionica, potom na svečanostima povodom dana opštine Bratunac, te dana oslobođenja opštine Apatin u Prvom svetskom ratu. Tokom juna meseca organizovali smo druženje sa veteranima Vojske Republike Srpske uz obilazak Sokograda i polaganjem venaca na spomen obeležje na Mačkovom kamenu. Polaganjem venaca u Tekerišu i Lazarevcu kod spomen Kosturnice setili smo se veličanstvenih pobeda naših predaka na Ceru i Kolubari 1914. godine. Takođe, položili smo vence povodom oslobađanja Sremske Mitrovice u oba svetska rata. U dva navrata položili smo vencu u Paraćinu na spomenik poginulim borcima ratova 90. iz tog grada, kao i na spomenik pilotu potpukovniku Životi Đuriću u Davidovcu. Uzeli smo učešće i u obeležavanju dana vojnih veterana. Odazvali smo se i pozivu Akademije vidovdanskih vitezova srpskih iz Rume, prisustvom na 9. saboru vitezova, a učestvovali smo i u proslavi praznika svetih surduličkih mučenika.
Neizostavno je napomenuti da su u više gradova Srbije naši delegati uzeli učešće u obeležavanju 23 godine od početka zločinačke agresije NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Sarađujući sa srodnim i bratskim udruženjima, naši delegati su uveličali svečanost obeležavanja 30 godina od osnivanja 72. specijalne brigade, koje je organizovalo udruženje 72. specijalna u Apatinu. Bili smo prisutni i na obeležavanju krsne slave i desetogodišnjice postojanja Vojnog sindikata Srbije. Na svečanoj akademiji ordenom za zasluge u odbrani vojničkog dostojanstva i časti posthumno su odlikovani general major Božidar Delić i ruski dobrovoljac Albert Andijev. Takođe, u udruženju Herojska 549. motorizovana brigada Car Dušan Silni dodeljena je počasna gramata vojničke blagodarnosti. U organizaciji Udruženja ratnih dobrovoljaca 1912-1918, njihovih potomaka i poštovalaca, održana je svečanost povodom 110 godina od oslobađanja Kosova i Metohije u Prvom Balkanskom ratu. Svečanosti je prisustvovao jedan broj komandira i veterana koji su branili Kosovo i Metohiju tokom NATO agresije. Spomen medalja general Božidar Janković osvećeno Kosovo dodeljena je između ostalog i našem udruženju i jednom broju članova. Posthumno je, uz veliki aplauz, medalja dodeljena generalu Božidaru Deliću, koju je primila njegova ćerka Svetlana. Naročito plodotvorna saradnja nastavljena je sa udruženjem veterani posebnih jedinica policije prisustvom obeležavanju 30. godišnjice od osnivanja PJM-PJP i izložbi policijska brigada PJP Slavom Ovenčanom. Isto udruženje organizovalo je u avgustu izložbu fotografija Srpski policajac i vojnik u zaštiti otadžbine 98.–99. godine. Tokom maja meseca u Novom Sadu zajednički smo organizovali izložbu fotografija povodom NATO agresije na našu zemlju. Povodom obeležavanja 30 godina od osnivanja jedinice garde Panter iz Bijeljine, naša delegacija je položila vence i odala počast majoru Branku Panteliću Panteru, nekadašnjem starešini naše brigade i prvom komandantu garde Panteri. Takođe, naši članovi su upriličili i svečnost u Zvorniku povodom 30 godina od formiranja Podrinskog odreda specijalnih snaga Vukovi sa Drine. I ove godine setili smo se naše ruske braće dobrovoljaca koji su rame uz rame sa nama ratovali protiv neprijatelja. Na parastosu u Ruskoj crkvi u Beogradu setili smo se ruskih dobrovoljaca koji su poginuli braneći Srbiju i Republiku Srpsku. Potom obeležili dan srpsko-ruskog bratstva i odazvali se pozivu Ruskog doma položivši venac na spomenik caru Nikolaju II. U Beogradu na dan sećanja na ruske veterane iz Prvog svetskog rata. Na svečan način, uz prisustvo značajnog broja gostiju, obeležili smo našu krsnu slavu, Aranđelovdan. Početkom decembra setili smo se još jednom našeg saborca Alberta organizacijom drugog memorijalnog turnira u streljaštvu u čast njegovog rođendana. I ovog puta turnir je bio humanitarnog karaktera. Brigadni general Stojan Konjikovac održao je predavanje o herojskoj 549. motorizovanoj brigadi i njenom doprinosu u odbrani otadžbine tokom NATO agresije 1999. godine na međunarodnom naučnom skupu pod nazivom NATO agresija na SRJ da se večno pamti. A u maju mesecu su obici na Paštriku generali Delić i Konjikovac govorili na tribini koja je održana na Palamu u Republici Srpskoj. Takođe, na poziv Škole nacionalne odbrane, general Konjikovac održao je predavanje polaznicima 66. klase generalštabnog usavršavanja kojima je govorio o iskustvima komandovanju tokom 98. i 99. godine. Napomenimo i to da je ove godine iz štampe izašla knjiga našeg istaknutog člana, brigadnog generala u penziji Stojana Konjikovca, Prizrenska brigada 1998-1999. Sećanje na herojsku 549. motorizovanu brigadu.
Na štandu izdavačke kuće Medija Centar Odbrana, novogodišnjem sajmu knjiga, ova knjiga je bila najprodavanija. Umesto zaključka pobrojat ćemo ciljeve i zadatke našeg udruženja na kojima ćemo predano raditi u periodu koji je ispred nas. Očuvanje istorijskog nasleđa boraca i njihova afirmacija u svim oblastima javnog i društvenog života i zaštita prava boraca u svim oblastima. Donošenje i očuvanje pozitivnih zakonskih rešenja koji se tiču osnovnih pitanja društvene, ekonomske, zdravstvene i socijalne zaštite boraca. Očuvanje, negovanje i afirmacija tradicije oslobodilačkih ratova srpskog naroda. Saradnju sa državnim organima u oblasti bezbednosti i teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije. Međunarodna saradnja sa sličnim organizacijama i udruženjima, kao i drugim subjektima na ravnopravnim osnovama i solidarnosti. Nema nazad. Iza je Srbija. Ove godine u Prizrenu.